Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Prema podacima Lokalnog štaba za vanredne situacije, u Novom Pazaru u protekla 24 sata hospitalizovane su 22 osobe, dok je 26 otpušteno kuće. Na respiratorima je 7 pacijenata, 2 su preminula uslijed posljedica izazvanih infekcijom koronavirusa. Srbija više nije na trećem mjestu u Evropi po broju novooboljelih od koronavirusa, izjavio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Ne znam na kom smo danas mjestu, ali nismo blizu vrha ni slučajno. Po broju smrtnosti, testiranih, po broju onih koji su zadržani u bolnici, po svim tim rezultatima smo ubjedljivo najbolji u regionu i šire, rekao je Lončar. Proizvodnja ruske vakcine protiv koronavirusa Sputnik V uskoro će biti organizovana u Srbiji i Iranu, a u Italiji za nekoliko mjeseci, izjavio je Kiril Dmitrijev, izvršni direktor Ruskog fonda za direktna ulaganja. Ruska vakcina već se proizvodi u Bjelorusiji i Kazahstanu. Djelimični lockdown počinje večeras, izjavio je predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdogan. Lockdown će trajati 2 sedmice, a uveden je u cilju sprječavanja širenja zaraze koronavirusom. Slijedi izvještaj iz Istanbula. Među novim restrikcijama ovdje u Istanbulu je produžen i policijski sat tokom radne sedmice, koji sada počinje u 19 sati i trajeće do 5 sati, za vrijeme kojeg će biti zabranjeno kretanje između gradova, osim u hitnim i neophodnim situacijama. Kafići, restorani i čajđenice će moći raditi u šaltersku prodaju i dostavu, dok će svadbeni saloni i sportski centri biti zatvoreni do kraja Ramazanskog bajrama. Turska je 14. januara pokrenula kampanju masovne vakcinacije protiv COVID-19. Podaci Ministarstva zdravstva pokazuju kako je u Tursku dato blizu 19,16 miliona doza vakcina protiv COVID-19. Prvu dozu primilo je više od 11,47 miliona, dok je dvije doze primilo blizu 7,69 miliona ljudi. Toliko iz Istanbula. Krizni štab Ministarstva zdravlja Federacije Bosne i Hercegovine procijenio je da je epidemiološka situacija i dalje nepovoljna i preporučio da policijski čas i tokom narednih 7 dana bude od 21 do 5 sati ujutro. Krizni štab Federacije je donio preporuku za vladu Federacije da ne skraćuje period zabrane kretanja ni tokom Ramazana, koji će trajati do 13. maja. Na groblju Bare u Sarajevu juče je sahranjen bivši general armije Republike Bosne i Hercegovine i prvi nosilac iz Bosne i Hercegovine najvišeg francuskog ordena Legije časti, Jovan Divjak. Sahranjen je uz pjesmu Bela Ćao. Sahrani je prethodila komemoracija u Narodnom pozorištu, a nakon sahrane upriličena i počasna paljba. Od Jovana Divjaka emotivnim govorom oprostila se i bosansko-hercegovačka novinarka Arijana Saračević-Helač. Bio je veliki. Tako je pošteno i lako prošao ispod duge. I zato, gospodine Divjak, kako Antić kaže, leti, sanjaj, trči, sanjaj zoru i kad je veče. S ljubavlju i poštovanjem, zauvijek, tvoje Sarajevo. U Sandžaku danas oblačno i hladno vrijeme sa kišom, na planinama je moguć slab snijeg, najviša dnevna temperatura oko 7 stepeni. U Novom Pazaru oblačno vrijeme s kišom i najvišom dnevnom temperaturom oko 8 stepeni. Za kraj još informacije da je vrijeme iftara večeras u 19:26, zora sviće u 4:07. Ovom informacijom, poštovani gledaoci, završavamo vijesti. Naredne su tačno za 2 sata. Hvala na pažnji i doviđenja.